Mesna zajednica Bačevci bila je domaćin četvrtih miholjskih susreta sela koje je organizovala Ustanova kultura pod pokroviteljstvom opštine Bajina Bašta i Ministarstva za brigu o selu. Ove godine bilo je najviše učesnika, a novina su bila takmičenja za decu, što je privuklo i veliki broj roditelja i posetilaca. Najuspešniji na poligonu spretnosti po kategorijama bili su Relja i Teodor Rabasović i Igor Kostić. U skoku u dalj najbolji su bili Mirjana Joksić, Nikolina Lukić, Sonja Mijatović, Relja i Teodor Rabasović, a u trčanju u džaku pored Teodora i Lazar Mitrović, Igor Kostić i Proko Perišić. Učestvovao sam skok u dalj na poligonu i u džakovima. Dva druga i jedan i treće. Učestvovao sam u poligonu, tu sam osvojio prvo mesto. Učestvovao sam u skoku u džaku i tu sam osvojio prvo mesto. I učestvovao sam u skoku u dalju i tu sam osvojio prvo mesto. Si bio šampion? Da. A kako? Šta si radi? Jesi skavko? Da. Specifično za ove četvrte susrete sela, mikoljskih susrete sela, je to što su danas prvi put učestvovala i deca. U dogovoru sa Nikolom Vasiljevićem smo organizovali decu od preškolskog uzrasta do zaključno sa srednjom školom. Za tu decu smo imali discipline skok u dalj iz mesta, džak i poligon za najmlađe. Sva deca su dobila nagrade, diplome za prvo, drugo i treće mesto, a svi učesnici su dobili medalje od organizatora Ministarstva za brigu o selu. U malom fudbalu treći su bili Bačevci, druga Pilica, a prva Rogačica, čiji je član bio i mladi školarac Bogdan Jovanović. Rogačica je u finalu pobedila posle penala. Bila je ukupno 4 utakmice, prvu smo izgubili od Pilice 2-0, sljedeća je bila protiv Strmova, tu smo dobili 3-0 i na kraju treća utakmica protiv Bačevaca koju smo dobili 4-0 i na kraju u finalu savladali Pilicu na penale. Nedeljom obično iskupimo se mi Okolčani i tako se igra. U bacanju kamena s ramena prvi je bio Lazar Đokić, u skoku u dalj Aleksandar Rabasović, a u nadlačanju konopca najbolja je ekipa mesne zajednice Pilica. Pa igrali smo fudbal, skok u dalj, kamen i konopac. U kamenu sam bio prvi. 11,5 metara je bačen kamen, u skoku u dalj sam bio drugi, 2,45. Ja sam zadovoljan s obzirom da se ne bavim tim, rekreativno, ali dobro je. Najbolja muška pevačka grupa su Složna braća iz Rogačice, a ženska Zvuci Kadinjače iz Zaglavka. U pripremi gulaša u Kotliću prvo mesto osvojila je ekipa iz Draksina. Možemo reći da su ovi u Bačevcima ovogodišnji okupili najviše posetilaca. Ono što je najznačajnije, a to je da je danas bilo i najviše dece koja su imali svoja takmičenja. I ja bih se pre svega zahvalio Biljani Joksić i Zvezdanu Baštovanoviću koji su doveli decu na učešće ovim njihovim takmičarskim sportskim disciplinama i naravno Kudu Milenku Topalović i Ani Tadić koja je organizovala decu upravo ovdje iz Bačevaca koji inače idu na sekciju folklora koji su danas sa nekoliko koreografija i različitih generacija pokazali ono što su oni pripremili. Samim tim kad dovedemo decu, dolaze i roditelji i svi oni koji žele da vide šta ta deca ima da prikažu. Na miholjskim susretima sela svoje radove izložile su i žene iz udruženja Tarska orhideja, a organizatori se nadaju da će ova manifestacija u buduće zaživjeti i postati masovnija.